Vlada Republike Srpske je danas je održala sjednicu na kojoj je razmatrano nekoliko ključnih tačaka, a prvi na dnevnom redu bio je prilog zakona o izmenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju koji je razmatran po hitnom postupku. Ovaj zakon ima za cilj unapređenje napređenje sistema obrazovanja u Republici Srpskoj, ta je bio predmet detaljne rasprave među ministrima. A također razmatran je i nacrt zakona o organskoj proizvodnji koji je odoznačaja za razvoj poljoprivredne proizvodnje, a posebno za promociju ekoloških i održivih metoda u ovoj oblasti Jedna od važnijih tačaka bila je informacija o inicijativi za izdavanje garancije Srpske za kreditno zaduženje mješovito holdinga elektroprivreda Srpske matično preduzeće Trebinje u cilju realizacije projekta izgradnje hidroelektrana na rijeci Bistrici. Ovaj projekat, koji se smatra ključnim za dalji razvoj elektroenergetskog sektora, dobio je značajnu podršku vlade, a očekuje se da će doprinijeti povećanju proizvodnje električne energije u regionu. A pored toga, ministri su razmatrali informaciju o preduzetim aktivnostima na projektu izgradnje stambenih objekata za građane oštećene u zemljotresu koji je pogodio opštine Ljubinje, Berkoviće i Bilećo. Ovaj projekat ima za cilj obnavljanje oštećenih objekata i obezveđivanje novih stambenih prostora za pogođene građane, što je jedan od prioritetnih zadataka vlade. Na dnevnom redu bio je i prijedlog odluke o davanju saglasnosti na planu utroška sredstava Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede od 1. januara do 30. novembra u iznosu od 333.600 konvertibilnih maraka. Ova sredstva predviđena su za različite poljoprivredne projekte, čiji je cilj unapređenja poljoprivredne proizvodnje i podrška poljoprivrednicima u Republici Srpskoj. Sjednica je trajala od 9 časova, a nakon nje biće objavljeno zvanično saopštenje u kojem će biti izloženi svi detalji razmatranih tačaka. Fotografije i kadrovi sa sjednice biće medijima dostavljeni putem linka bi